čovjek počeo da klanja namaz i nije nikako donio početni tekbir. Nešto se kunio, samo u namaz ušao bez početnog tekbira. I počeo učiti subhanak prema Fatihi i sjeti se da nikako nije donio šta početni tekbir. I onda kaže Allahu akbar. Subhanak Allahumma wa bihamdika. I počne namaz iz početka. Kada će činiti sehvi sežda? Neće nikako. Neće nikako činiti sehvi sežda. Zato što on u osnovi nije nikako ni bio namaz. Ono što on uradio, što učio, to je dova, inša Allah, će imati nagradu za dovu što je poučio, ali nije bio u namaz. Nije bio u namazu. Jer se u namaz ulazi početnim tekbirom. Kazali smo, tekbir je šta? Šta je tekbir? Da digneš ruke, da kažeš Allahu Ekber. Ruku kažeš Allah. Da kažemo Allahu Ekber. Znači, nije tekbir dizanje ruku, nego je tekbir da kažemo Allahu Ekber. I time se ulazi u namaz. I time se šta ulazi u namaz? Ne ulazi se nijetom u namaz. Kad bi čovjek zanijetio, stao i zanijetio, rekao na ovaj tonu sali, zanijetio, donio nijet riječima. Iako ne treba nije donosi riječima, nego srcem se donosi nijet. Ali eto, čovjek zanijetio riječima i srcem i nekoga pozove, on se okrene i odgovori. Je li griješa? Dok to isto ne bi smio učiniti kada je šta? Tekbir, dok je namaz. Znači, tekbir je riječ Allahu Ekber. Pa čovjek kad bi kazao ovako, Allahu Ekber, i svezao ruke, odmah mu je namaz šta? Ispravno, nije. Ostavio je sunnet, jer je dizanje ruku sunnet. O tome smo govorili prvi. Znači, u takvom stanju čovjek neće nikako činiti sehvi seždu, jer u stvari ulazi u namaz čime? Tekbirom, a on nije donio tekbir nikako.